Upravo danas, gospodin Lončar, u prisustvu predstavnika lokalne samouprave u našem gradu, u prostorijama Privredne okružne komore, razgovara se o uticaju autoputa Koridora 10 uopšte na razvoj lokalnih ekonomija, naglašavam lokalnih ekonomija u množini. Pa evo da čujemo, vi ste studiju radili, koji su to benefiti koje možemo očekivati, koristi od prolaska Koridora 10 ovde kroz našu sredinu? Evo ovako, da samo kažem da je studija vrlo kompleksna, zahtevna i radili smo analizu uticaja Koridora 10 na opštine koje leže uz dva novo izgrađena kraka, A1 i A4. To je 14 praktično ukupno opština, ali radili smo i uticaj na Koridora 10 na Srbiju kao celinu. Ali što se tiče ovog fokusa koji vas interesuje, to je uticaj na opštine u ovoj zoni. Analizirali smo 150 varijabli i uticaj Koridora 10 na tih 150 varijabli ili faktora. U pitanju su varijable ekonomske prirode, socijalne prirode, kulturološke prirode i saobraćajne prirode. Tako da, u najkraćim crtama, recimo, analizirali smo uticaj na osnivanje novih preduzeća, znači koliki je broj novoosnovanih malih i srednjih preduzeća. Analizirali smo uticaj na zaposlenost, analizirali smo uticaj na prihode i vrednosti investicija, analizirali smo uticaj na broj saobraćajnih nesreća, na primjer, na broj turističkih noćenja, na veliki broj drugih indikatora i ono što je ohrabrujuće da se već sada, iako koridor nije u potpunosti završen, vide značajni efekti koridora na i ekonomski i socijalni aspekt života svih ovih opština koje smo analizirali, a koje, kao što sam rekao, leže na samom koridoru. Upravo kao i mostovi i putevi spajaju ljude, ali zaista je jako važno, recimo, kada govorimo o transportu, sve više se govori o uštedi, o ekonomičnosti, a da li upravo to ovakva vrsta putne mreže može doprinesi? Pitanje je sasvim na mestu i mi smo kroz egzaktne brojeve, kroz statističku analizu, utvrdili značajno smanjenje, recimo, troškova transporta za kompanije koje su u opštinama koje leže na koridoru. Analizirajući njihove bilanse uspeha, smo videli trend smanjenja troškova transporta. Poznato je da, jednostavno, ako se nalazite u blizini koridora, koja je zdrava logika, distributeri i dobavljači će imati manje troškove dostave, vi ćete imati manje troškove nabavke. Sa druge strane, na strani prodaje, kupci će lakše doći do vas i moći ćete lakše da prodate svoj proizvod koji će zbog veće tražnje možda imati i veću cenu za one koji kupuju, a dolaze sa strane da kupe taj proizvod. Recimo, samo vam kažem, samo ovih 14 opština je za 10.000 noćenja povećan broj za godinu dana turističkih noćenja u periodu koji smo mi posmatrali, a to je 2009. do 2017. godine, ali samo u poslednjih nekoliko godina je vidljiv taj efekat. Naročito je taj efekat vidljiv od 2014. do 2017. godine, to se lepo vidi kroz brojeve. Ali što hoću da kažem, neki efekti nisu u punoj meri izraženi, jer nije završen put, jesu delimično anticipirani, zato smo mi radili projekciju do 2025. godine i tu će se videti pun efekat koridora i na ovo što ste mi rekli, transportne uštede. Ali nije samo transportna ušteda za kompanije, to je velika ušteda vremena za stanovništvo. Vi sami u Pirotu osjećate sat i 15 minuta ili 20 minuta vam je trebalo do Niša, sa ovom novom deonicom treba 45 minuta, pa to svaki pojedinačni građanin može da oseti efekte i benefite izgradnje koridora. I zato smo mi uradili anketiranje 500 građana i anketiranje 150 kompanija, da iz prve ruke čujemo šta oni misle, da nam oni kažu koji su trenutno iskazani efekti i koje su njihove očekivanja od nekih budućih efekata zahvaljujući koridoru, dobili smo vrlo pozitivne odgovore. Da oni očekuju, recimo vrlo interesantno, više od 50% građana je reklo da očekuje veću zapošljivost, da će lakše naći posao. Imajući u vidu depopulaciju i negativan demografski trend, to je veoma bitno, utiče na optimizam građana da će se lakše zaposliti. Samim time, oni će doneti odluku da ostanu u ovim krajevima, očekujući da će taj koridor njima doneti veći broj poslovnih mogućnosti. Hoću da kažem, nisu svi efekti direktno statistički i kvantitativno merljivi, već postoji neka pozitivna psihološka očekivanja koja su isto bitna za zadovoljstvo čoveka koji živi u blizini koridora.